Pa mi smo kao saborski odbor za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost i na onoj sjednici o kojoj se raspravilo i ovome što smo danas u skladu s poslovnikom uputili u saborsku proceduru, odnosno zatražili od vlade da se o tome raspravlja u Saboru, mi smo dobili informaciju, svi članovi odbora, da je u Hrvatskoj u proteklih nekoliko godina 6000 filmčara ljudi od strane hrvatske policije uhićeno, kazneno prijavljeno, samo ove godine i prema podatku od prije 5-6 dana 1070. Mi ne znamo kakva je sudska praksa i kako se postupa u tim slučajevima, a jako smo zainteresirani, mislimo da je to pitanje nacionalne sigurnosti, znati šta je sa 6000 ljudi, tih 6000 ljudi, kako se oni tretiraju, jesu li oni sankcionirani, treba li se nešto mijenjati po pitanju tih kaznenih prijava ako nisu, koliko ima među njima onih koji ponavljaju to kazneno djelo, jer mislim da inače hrvatska policija, ako se to na ispravan način ne sankcionira, ovih 6700 ljudi koji su u pograničnoj policiji svaki dan i čuvaju hrvatsku granicu, rade sizifovski posao. Tako da smo jako zainteresirani za to i očekujemo, želimo uvid u sudsku praksu.